u samom smo finišu izborne kampanje, što znači da bi se uskoro mogli probuditi parlamentarci koji zbog te kampanje nisu radili, ali su dobro zaradili. Zastupnički dom parlamenta Federacije vanredno je zasjedao 4. septembra, Dom naroda dan kasnije. Održao je ovaj prvi redovnu sjednicu prije ljetnog kolektivnog odmora. Narodna skupština RS-a posljednju sjednicu održala je 9. jula, a Skupština Brčko distrikta 6. septembra. Dakle, naplatit će potpuni nerad i to ne male iznose. Predizborna kampanja remetila bi eventualne sjednice, saglasni su naši sagovornici, koji će svoj nerad uredno da naplate. Ovako je to inače. Puna sala zastupnika. Nešto se i radi i naplati. Danas je to ovako. Sjednica nema, a nerad će naplatiti i to pojedinačno po više od 3000 maraka. Ukupno, kad bi se mjerilo, federalni parlament neće raditi 2 mjeseca, a svi će primati uredno plate, što je van pameti u ovim, imajući u vidu ovakve ekonomske okolnosti i sve ovo što građani hoće da znaju, a netransparentno se radi. Nakon kolektivnog godišnjeg odmora u augustu slijedila je septembarska pauza. Sjednice jesu bile planirane, ali je na kraju odlučeno da je najbolje prolongirati ih za polovinu oktobra. Ja sam zaista imao namjeru, i to sam čak u nekoliko navrata i javno rekao, da i u septembru organizujem sjednicu, međutim, u konsultaciji sa članovima kolegija, znači naglašavam članovima kolegija, jednostavno informisan sam o tome da te sjednice onda budu politizirane činjenicom da traje predizborna kampanja i kažem u konsultaciji sa nekim članovima kolegija sam ipak odlučio da ne držim sjednicu, odnosno da ne sazivam sjednicu. Građani itekako upućeni u njihov rad i primanja. Ne pojedite plaćati nešto ako to zapravo ne funkcioniše tako, pogotovo ne radi. Znači, oni koji ne donose ništa, nego kvare ove proseke, pa ko imamo mi velike plate. Moje bruke su mate za ovu državu, za ovu, kako da ga kažem, Tite federacija, da parlament nema sluha, ma ni za jedne tačke dnevnog reda, konstantno ukidaju. Te ova tačka dnevnog reda treba, te ne treba, te nema kvoruma, te... Ja ne znam čemu ovo vodi. Ja već dugo nemam riječi. Mnoge prakse nastojimo prenijeti sa zapada, a čini se ovu smo objeručke prihvatili. Koliko je meni poznato, zastupnici nigdje u Evropi, pa ni u Bosni i Hercegovini se ne plaćaju po učinku, nego imaju fiksna mjesečna primanja. S tim u vezi mislim da jednostavno broj sjednica ne utiče na to. U ladicama nema zakona. Svi su spremni i na čekanju, naglašava Mijoković. Spremni za dvodnevnu sjednicu polovinom oktobra. Ja u ovom momentu imam 14 zakona koji treba i koji su ovdje došli od konca juna do današnjeg dana. I svi ti zakoni i naravno oni koji dođu do roka kada moram poslati poziv i dnevni red zastupnicima budu na dnevnom redu, odnosno budu došli u parlament, bit će na dnevnom redu. Ukoliko bi u proceduru stigli fiskalni zakon ili južna interkonekcija, zakazivanje sjednice moglo bi se ubrzati. Od fiskalnih zakona, znate, nema ništa. I kad bi se donijeli, dakle, minimalna plata ne bi bila uspostavljena od 1000 konvertibilnih maraka sigurno u ovom mandatu. Dakle, oni su apsolutno zakasnili sa tom mjerom. Što se tiče južne interkonekcije, vjerovatno to nemaju usaglašen stav, Trojka i HDZ. Saglasni su trenutno da bi izborna kampanja samo remetila sjednice. Identično je i u drugom entitetskom parlamentu, koji nije zasjedao još od 9. jula. I da, slijede nam lokalni, a ne opći izbori.